u drugoj julskoj akciji dobrovoljnog davanja krvi prikupljeno je 55 jedinica krvi. Vreo letnji dan u Novom Pazaru nije sprečio humane građane da daju krvi, tako pomognu onima kojima je potrebno posebno leti kada su sve krvne grupe deficitarne. Bez obzira na nepovoljne vremenske prilike i nesnosnu vrućinu, građane Novog Pazara odazvali su se u priličnom broju na akciju dobrovoljnog davanja krvi. Humanost i dobra volja bili su presudni da veliki broj njih da krv. Posle ove COVID cele situacije znatno manje u odnosu na to. Nekad su davali od 70 do 100 jedinica u toku jednog dana. Međutim, i danas se zaista dosta odazvalo. Oko 30 jedinica imamo do sa sad. Da. Tako. Šta kažu? Prosto dođu i kažu ženi damo krv. Da. Bilo mlađi, da. Stariji. Pa znate kako, uglavnom ima i dosta starijih. Naprimjer, dođu u prolazu, vide da je davanje krvi u toku i onda pitaju mogu li ja, iako imaju, naprimjer, stariji od 65 i to, ne mogu da daju i onda malo im je krivo, bude iskreno, ali dobro šta da se radi. Kako vama prosto volontirate? Jeste, nisu baš idealni, ali mi to radimo iz dobre vode i namere i to je nama sasvim dovoljno. Naredna akcija biće održana u drugoj nedelji avgusta. Kao što je poznato, opštoj bolnici u Novom Pazaru potrebno je na mesečnom nivou 130 jedinica krvi.